Mašin bravari, metalostrugari i precizni varioci imaće priliku da rade za austrijske kompanije ukoliko aktuelni poslovni susreti između predstavnika austrijskih firmi i domaćih preduzetnika urode plod. Jer, kako tvrde strani potencijalni partneri, njihovo tržište vapi za radnom snagom sa ovih prostora. Neophodna je radna snaga u metalnoj industriji i suradnja sa kompanijama ovdje u Bosni i Hercegovini radi rada, retelemičnog rada koji je intenzivno sa ljudstvu intenzivan. Mi produktujemo transportne trake i zapošljavamo u Austriji 50 ljudi i importujemo otprilike 3 milijuna eura iz Europe, djelimično dijelova iz cijele Europe. Do sada će uzim biti fantastičan, bili smo jučer u Tuzli, danas smo ovdje, organizacija je perfektna i grad Biljna se dosta potrudio da suradnici dolaze na taj sastanak i bit će jako interesantno za nas i za sve ostale koji dolaze. Bijeljina i Brčko su trenutne adrese gdje se ovih dana održavaju poslovni susreti nakon Lukavca i Tuzle, sa namjerom da se realizuje što veći broj radnih sastanaka sa domaćim preduzetnicima iz realnog sektora. S nama su danas 6 austrijskih kompanija od kojih većina traže dobavljača, odnosno liferante ili partnera s kojima je zajedno nastupala na tržištu. Ovo je jedan vid saradnje koji produbljava kontakte između Bosne i Hercegovine i Austrije. Samo da kažem par riječi o bilateralnim odnosima. Austrija je još uvijek investitor broj 1 u Bosni i Hercegovini sa neke 2,5 milijarde investirane do sada. Negdje oko 200 austrijskih kompanija je prisutno u Bosni i Hercegovini, od toga je jedna trećina je proizvodna i većina tih kompanija proizvodne su smještene upravo u regionu Sjeveroistočne Bosne radi najbliže konekcije sa Evropskom unijom. Cilj današnjih poslovnih susreta jeste prilika za domaće firme da u narednom periodu njihov proizvod izađe i na inostrano tržište. A zadatak gradskog odjeljenja za privredu odnosio se na informisanje domaćih privrednika o potencijalnoj poslovnoj saradnji. Odjeljenje je dostavilo trgovinskom odsjeku austrijske ambasade spisak firmi, zainteresovanih firmi sa našeg područja koje obavljaju ove djelatnosti, tako je da danas su priličeni takozvani B2B sastanci između austrijskih kompanija i naših domaćih privrednika. Ovi poslovni susreti nisu slučajnosti jer prema relevantnim pokazateljima u posljednjih 8 godina Bosna i Hercegovina više izvozi u Austriju nego što uvozi, kao jedina zemlja iz jugoistočne Europe. A s obzirom da trgovinska razmjena između BiH i Austrije iznosi 930 miliona eura, sam suficit Bosne i Hercegovine je 178 miliona eura.